Drago mi je što smo se i ove godine, kao i proteklih 3 godine, okupili na ovom mestu da podelimo deci bicikle. Projekat Srećna i zdrava deca je već tradicija koja svake godine se održava. Drago mi je što su deca srećna, što uradimo nešto da vratimo njima osmeh na lice. Ipak su deca ona koja su naša budućnost i deca su najbitnija. Projekat je podržan kroz lokalni plan akcije za decu grada Pirota i drago mi je što je grad prepoznao ovaj projekat i što nas svake godine podržava i što ćemo svake naredne godine sve bolje i sve lepše ovaj organizovati ovu manifestaciju. U ime sve dece se zahvaljujem i dečice, lepo se provedite.